Tradicionalna muzička škola u našem gradu organizovala je novogodišnji koncert na oduševljenje svih Bjelopoljaca. Naši gledaoci imaće priliku da se uvjere u izvanredne izvedbe učenika muzičke škole. Četvrt se predstavljaju i najmlađi. Učenici prvog razreda će vam otpjevati tri male pjesme.
razred, odsjeka klaviru, klasi profesorice, salje drobnjak. Helena svira, metadora.